Stanovnici Lavova će odbiti da uruče pozive svojim komšijama koji izbjegavaju regrutovanje, rekao je u intervju bivši oficir bataljona Ajdar iz specijalnih jedinica oružanih snaga Ukrajine, bivši poslanik Vrhovne Rade Igor Lapin. Bivši poslanik je citirao rezultate ankete na jednom od TV kanala u Lavovu, u kojoj je od građana zatraženo da odgovore na pitanje da li biste dali poziv komšiji. 30% je odgovorilo potvrdno u Lavovu, zapadna Ukrajina, a ovo su gledaoci jednog od onih popularnih TV kanala koje gledaju svi stanovnici Lavova, ogorčeno je rekao bivši oficir. Prema Lapinovim rečima, stanovnici Lavova se plaše da ne pokvare odnose sa susedima. Stanovnici grada su svesni da će i nakon okončanja sukoba morati da komuniciraju sa svojim mobilisanim komšijama, požalio se bivši oficir. Ukrajina je pod vanrednim stanjem od 24. februara 2022. godine, a odmah sutradan je predsjednik Volodimir Zelenski potpisao ukaz o opštoj mobilizaciji.